Na terenu nas ponovo čeka Nikola. Nikola, koji je tvoj prvi sagovornik danas? Magdalena, znaš šta si pomislila, još uvijek nisam promijenio profesiju i dalje sam novinar, ali na stadionu Marik Sportova se nalazim iz jednog razloga, a to je da je juče počeo drugi turnir veterana u malom fudbalu. I tim povodom ovog jutra sa nama je Zoran Mijović iz fudbalskog kluba Karioke. Gospodine Mijoviću, dobro jutro i vama. I evo recite nam, juče je počeo drugi turnir, kako je sve proteklo i da li ste zadovoljni? Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Da, juče je počeo drugi turnir veterana, kao što ste najavili. Mi pokušavamo da to već pređe u neku tradiciju. Prošle godine smo došli na tu ideju i tu ideju smo, nadam se, na lijepi način sproveli prošle godine. Također to očekujemo i ove godine. Tako da, interesovanja ima. Turnir je startovao onako kako treba. Svi učesnici koji su trebali juče su odigrali svoje prve mečeve, prve utakmice. Atmosfera je bila zaista na jednom lijepom, da kažem, drugarskom nivou, jer ipak su to u pitanju veterani, ali boga mi bilo i takmičarskih duela. Evo, rekli ste da je počelo prošle godine. Kako ste došli na tu ideju da okupite veterane u malom fudbalu? Pa, znate kako, nije to nešto neka nova ideja, samo se treba malo bolje organizovati ili posvetiti malo više pažnje ljudima koji su već u nekim ozbiljnijim godinama, koji su nekada bavili sportom, igrali fudbal i na ozbiljnijem nivou, tako da među našim učesnicima ima dosta igrača koji su i u malom fudbalu bili jako značajni u onoj bivšoj velikoj državi, a posebno u velikom fudbalu. Tako da ta ideja nije nešto novo, ali eto, treba naći snage, moći, nekih sredstava, obezbijediti sve na vrijeme da bi to proteklo u najboljim redom. Naravno, sve ekipe su dobrodošle, uvijek besplatno je učešće i nadam se da će sve proteći i u najboljem redu do kraja turnira koji je planiran negdje za finale za 5. oktobar. Međutim, zbog vremenskih prilika mi imamo vremena dovoljno da pomjerimo koji dan raspored, tako da mislim da će biti sve onako kako smo zamislili. Kako je bilo interesovanje kada je riječ o prijavama? A što se tiče prijava, pa interesovanje godine je bilo čak i nešto više, ali opet, upravo što se radi o tim veteranima i pored većeg broja mogućnosti prijavljenih igrača, neke ekipe nisu uspjele na vrijeme da se pripreme, da prijave, malo su i zakasnila, ali imamo već 10 ekipa učesnika, 2 više nego prošle godine, što smo jako zadovoljni. Znači, sve više se pojavljuju zainteresovanih ekipa, pretežno su ekipe iz Podgorice, iz Nikšića. Ove godine nemamo sa Primorja, što meni je žao da se nisu mogli pripremiti, da se nisu mogli okupiti, ali opet, iz druge strane razumijem, ipak su ljudi u obavezama, to su većina ljudi starije dobi koji rade i tako dalje. I danas će biti odigrana još jedna utakmica, je li tako? Da kažemo našim gledalcima u koliko sati, to jest na stadionu Malih Sportova, je li tako? Da, sve utakmice se odigravaju na stadionu Malih Sportova, tu će biti svako kolo. Imamo 5 radnih dana, da tako kažem, sa rasporedom takmičenja, jer sistem takmičenja je takav da su ekipe podijeljene u 2 grupe po 5 i svako će odigrati po 4 utakmice, svako sa svaki, i nakon toga dolazi polufinalni dan i nakon toga ide final i borba za 3. mjesto. Gospodine Mijoviću, hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu. Magdalena, čuli smo detalje, tako da pozivamo sve zainteresovane i sve ljubitelje sporta da isprate ovaj turnir tokom narednih dana. Svakako više informacija mogu pronaći na društvenim mrežama fudbalskog kluba Karioke. Toliko od mene za sada, vidimo se za jedno 40 minuta sa novom pričom sa terena. Studio.